السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Evo logo. Uzor kaže prevod ovih ajeta ovako kaže: Ovi koji vjerujete, propisuje vam se post kao što je bio propisan onima prije vas, da biste postali bogobojazni. Uzor kaže: Uzvišeni Allah ponovo kroz svoju milost i samilost Allah nas je omogućio, dao nam priliku da prođemo kroz još jedan Ramazan. Ovaj jedan mjesec koji donosi toliko blagoslova sa sobom, Allah kaže o njemu da u toku ovog mjeseca da je post za vas obavezan u toku ovog mjeseca. Zašto je učinjeno obaveznim? Je li to samo zbog toga da od zore do zalaska sunca ostanete gladni i žedni? Ne zbog ovog razloga. Svrha ovoga je da vi postignete odliku bogobojaznosti. Ovo je zapravo ova odlika bogobojaznosti koju osobi donosi toliko blagoslova. Hazreti Mesih Maud alejhi selam kaže: uvijek onaj koji posti treba da ima na umu da on nije namijenjeno samo od osobe da bude gladna, nego zapravo treba sebe zauzeti u spominjanju Allaha dželešanhu, tako da potpuno bude odsječen od svijeta i s jedne strane da bude odsječen od svijeća, a da ima bliži odnos sa Allahom dželešanhu i da odbaci svjetovne želje. Drugim riječima, u toku ovih dana stanje treba da bude takvo čovjeka, stanje koje treba da bude tako da u toku ovih dana od svjetovnih želja treba sebe da potpuno odvoji, odreže, odsjeće i samo jedino i samo zbog Allaha dželešanhu da učini svaki postupak i svako djelo za tu svrhu. On kaže:
Ovo je značenje posta, कि इंसान da osoba napušta jednu vrstu hrane koja samo hrani tijelo i treba da dobije drugu vrstu opskrbe koja je izvor zadovoljstva duše i zasićenja duše. I on je rekao, ovi ljudi koji postoje samo radi Allaha dželešanhu, a ne samo na cermelan način, होने चाहिए trebaju da veličaju Allaha dželešanhu i da लगे रहे, spominju जिससे lijepe odlike Allaha i da dobiju takvu opskrbu kroz koju mogu dobiti takvu hranu za svoju dušu. एक मोमिन के Zbog toga za mumina, za vjernika je neophodno da više nego ikada prije treba da posveti pažnju, da veliča Allaha više nego prije i više nego prije treba da izražava Allahovu uzvišenost i ne samo da spominje da Allah dželešanu jedini koji je vrijedan obožavanja, nego treba isto tako da podigne svoje vlastite standarde obožavanja i ibadeta ove dane. Samo onda će biti u stanju da dobije blagoslove ovih dana posta. I samo onda उस मकसद को इंसान हासिल कर सकता čovjek može postići taj cilj koji je ovdje Allah spomenuo, tako da možete dobiti odliku bogobojaznosti, odnosno bogobojaznosti i blizine Allahu. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem spominje u jednoj prilici, है कि रोजा ढाल है kaže post je kao štit और आग से बचाने के i ovo je jedno sredstvo zaštite od vatre. लिए, लेकिन ये I ovo je vrlo snažna tvrđava i ovo je zapravo tvrđava da vas zaštiti od vatre i samo postane tvrđava zaštite vaše kad osoba potpuno sve postupke čini samo radi Allaha dželešanhu. I kad za postizanje Allahove zadovoljstva i blizine troši, ima stalno pred sobom i dan i noć čini ibadet Allahu. Slijedjenjem odlika bogobojaznosti u pogledu bogobojaznosti, tako je Allah je na jako mnogo načina spomenuo, istakao ovu važnost ovoga. I rekao je oni koji postoji pod ovim uvjetom da postignu odliku bogobojaznosti i spominju Allaha i tako troše svoje dane i noći na takav način, onda dužnost prema obožavanju, prema ibadetu i namazu i skupa s tim treba da posveti pažnju dužnosti prema ljudima, treba da posveti pažnju tome da to ispunjava i Allah kaže u tom slučaju je onda post za mene, radi mene. I onda Allah kaže ja sam onda nagrada za to. रोजेदार फिर To jest da tako kažemo, ovo je post koja omogućuje osobi da stekne blizinu Allahu. Ako njihova dobra djela nisu privremena, वक्ती niti su svezana za vrijeme, niti samo za mjesec Ramazan, nego हकीकी तकवा का इदराक oni imaju cjelovito shvatanje o stvarnoj bogobojaznosti i dobrim djelima i ova dobra djela oni nastavljaju poslije Ramazana. Ovi ljudi, एक रमजान को अगले रमजान ovo su onda ljudi koji povezuju jedan Ramazan sa narednim Ramazanom. के साथ Tako mi sa ovakvim razmišljanjem i sa ovim naporima treba da nastavimo da pružimo kroz ovaj Ramazan sa ovakvim naporima. Trebamo tako učiniti. Tako da naš standard bogobojaznosti ne bude privremen i naš post ne treba također ne smije biti nešto sporedno i samo očito. Zapravo, रमजान की रूह को समझे बगैर bez razumijevanja duha Ramazana एक दूसरे को रमजान i jednostavno da kažemo barek Ramazan jedno drugom, bez razumijevanja stvarnog značaja, फिर रमजान की रूह को भूल जाने वाला रमजान ना हो i onda će to postati Ramazan u kojem ljudi zaboravljaju stvarni duh. Međutim, postizanje bogobojaznosti treba da bude uvijek pred nama svaki put, u svako vrijeme Ramazana, u svako vrijeme iftara i ujutru u vrijeme ručka i u toku noći. Treba da budemo tako da se ponašamo, da postavimo takve puteve, načine koji nam pokazuju puteve bogobojaznosti, a ne da odgovaramo osobi koja protiv nas upotrebljava loš jezik, da mu tako odgovaramo, nego zapravo da imamo strah od Allaha u svom srcu i loše stvari koje drugi ljudi čine, treba da šutimo na to i slijedženjem put bogobojaznosti trebamo odgovoriti ja postim. हर ज्यादती के जवाब में I da na svaki napad
odgovorimo šutnjom, onda trebamo tako da ponašamo se. Treba uvijek da zapamtimo, da znamo da naša čast, naša veličina nije samo da ponizimo ljude na isti način kako oni prema nama se ponašaju i na njihov način. Ako protiv nas bude protiv nekakva agresija, nije na nama da uzvraćamo isto na to, nego naš cilj treba da bude bogobojaznost i blizina Allahu. I to je ono što će nam donijeti čast. I u tome treba da vidimo, da nastojimo, da spoznamo ko je taj ko će biti počašćen od Allaha. Allah kaže u prijevodu, u Božjim očima najveće časti je onaj koji je najviše bogobojazan. Zato ovo je standard prema Allahu dželešanuhu, da budemo počašćena osoba, časna osoba. Hazreti Mesih Maud alejhi selam u pogledu ove stvari ima jedna izjava njegova. On je rekao o osobi koja ima strah od Allaha dželešanu, ta osoba bude potresena do najmanjeg djelića svog bića. On kaže, Allah dželešanu počasti i dadne čast i poštovanje samo onoj osobi koja je zaista bogobojazna i ispravna. Sada zajednica koja je zajednica ispravnih bogobojaznih ljudi, Allah dželešanu će samo čuvati taj džemat, a druge zajednice će biti uništene. Ovo je vrlo delikatna stvar, delikatno pitanje i ljudi ne mogu ostati zadnje u ovo vrijeme. Treba da bude bogobojaznost u njima i treba da budu čisti ljudi, čiste duše. Sigurno je da mutekin treba da ostane, a da nečisti ljudi budu uništeni. A znanje je samo kod Allaha što se tiče toga ko je bogobojazan, a ko je zloban. I ovo je stvar za veliku brigu i zabrinutost. Vrlo je žalosno da neki ljudi za onoga ko vidi Allahovu srdžbu i gnjev. Dakle, ovo je vrlo važno pitanje, vrlo važna stvar da u ovom mjesecu Ramazanu, u mjesecu posta, Allah dželešanu kaže ovo je radi svrhe, za tu svrhu imate za cilj da postignete bogobojaznost. I ovo je zapravo on zapravo u tom mjesecu pokazuje izuzetnu dobrotvornost prema svojim robovima. Ovo je mjesec u kojem je Ramazan vezan u lance. Uzor kaže Allah kaže ja sam napravio aranžman da vi lahko možete steći odlike bogobojaznosti, da možete slijediti ove naredbe i nastojite da ih slijedite. I trebate nastojati da nađete, da steknete moju blizinu. Međutim, čak i sada sa postom vi obraćate pažnju svom vidljivom očitom obožavanju, ali vaš ego, vi ste uhvaćeni u mrežu svojeg lažnog ponosa, tako da taj post vam neće dati nikakvu korist takav. Ulaskom u bajat, zavjet odanosti obećanog Mesija alejhi selama, ako mi ne prekinemo ovu mrežu i ovu kapsulu u koju smo se zatvorili, onda nećemo izaći iz toga. Ako ne posvetimo pažnju tome da steknemo Allahovo zadovoljstvo i ako tako ne činimo, onda obećani Mesija alejhi selam kaže, i ovo je jedna vrsta dvoličnosti. I prividna bogobojaznost, a nečistoća u srcu, ove stvari ne mogu ići zajedno. Bogobojaznost i nečistoća srca. Ovo je razlog za veliku zabrinutost povod. I ovo pitanje, ova stvar je još snažnija, da odluka o bogobojazne osobe ne odlučuje niko drugi. Ovu odluku donosi samo Allah dželešanu. Allah je taj na kojem leži odluka. I kada Allah dželešanu čuva ovu odluku za sebe, onda bez pokajanja, kroz veličanje i zahvalnost Allah i traženje oprosta od Allaha i trošenje cijelog dana u stanju straha i da trošimo noć, tako nema nikakvog drugog načina da dobijemo tražene ciljeve, da ostvarimo tražene ciljeve. Međutim, Allah dželešanu, naš Allah je izuzetno pun ljubavi i trebamo se u cijelosti žrtvovati za čast Allahu.
On kaže, कि मैं u toku mjeseca Ramazana, Allah kaže, ja budem vrlo blizu svojim robovima. Zbog toga फैज उठा लो vi dobijete blagoslova koliko god možete i s ciljem da steknete bogobojaznost बताए हुए तरीक पर चलने को u skladu sa ovim načinom i putima koje sam spomenuo, slijedite te puteve tako da možete popraviti i uljepšati ovaj život, i budući život. जो एक महीने का कायम Dakle, ovaj kamp koji traje jedan mjesec učinite maksimalni napred, steknite maksimalne koristi iz toga, jer ova dobra djela koja su samo učinjena potpuno radi Allaha u poređenju sa istim vrlinama koji su učinjeni u neko drugo vrijeme, daće vam mnogo veću nagradu. Zbog toga ustanite i u skladu s mojim naredbama Allah kaže, uljepšajte svoj ibadet और इस अहद के साथ i učinite tako sa ovom predanošću i obećanjem da sada ovaj standard mi treba da održimo cijelo vrijeme. Ustanite i uljepšajte svoje postupke और अल्लाह ताला की i učinite ih u skladu sa Allahovim zadovoljstvom i učinite to s ovom namjerom da sada हमने इनको mi moramo ove stvari učiniti s dijelom svojih života. उठो I ustanite और दीन को दुनिया पर मुकदम रखने का i ovo obećanje koje ste dali da ćete dati prednost religiji nad svjetovnim stvarima, sada trebate steći stvarno shvatanje toga u toku mjeseca Ramazana i učinite to s ovim razmišljanjem, da je ovo jedini cilj vašeg života. I uvijek zapamtite Allahovu izjavu आयाती समनन कलीला फयाया फतकू u prevodu kaže u zamjenu za moje ajete nemojte uzimati neku malu cijenu, imajte strah od Allaha, to jest znači Allah kaže moja izjava, moja tvrdna je religija, protiv toga nemojte imati nikakve svjetovne želje i zapamtite u poređenju sa religijom druge stvari su jednostavno ništa. सोच है Ovo je razmišljanje koje treba da bude u umu svima vama. Samo mi možemo istinski se okoristiti od mjeseca Ramazana na taj način. Allah dželešanu samo ne želi i kaže ne može ne kaže da steknemo njegove blagoslove slijeđenjem naredbi, nego Allah kaže ovo je korist koju ćete vi dobiti. I onda Allah dželešanu je također spomenuo ove dobrotvornosti i dobra koja su dobra i ovog života i manifestovat se u budućem životu. Allah dželešanu kaže, ako budete slijedili put šerijata i budete slušali Allahove naredbe, onda će Allah dželešanu postati vaš prijatelj, vrlo blizak prijatelj. I on kaže, ljudi svijeta vam ne mogu dati nikakvu korist uopšte. लन युगनू अनका मिन अल्लाह शैअ U prijevodu kaže, ovi ljudi u poređenju sa Allahom dželešanu nisu u stanju da vam ništa uopšte daju. Tako da umjesto traženja zaštite drugih ljudi, dođite u zaštitu savršenog zaštitnika pod zaštitu onoga koji je prijatelj vjernika. I on je taj koji daje zaštitu prijateljima Allahovim. I onda Allah dželešanu kaže, kad god činite bilo šta i kad dogovarate bilo koju stvar, ako to radite radi mene, radi mog zadovoljstva, ako to radite za tu svrhu i radi toga, i imajući strah prema meni u svom srcu, onda Allah dželešanu kaže da on voli ove ljude i kaže inna Allaha yuhibbul muttaqin. Sigurno Allah dželešanu voli one ljude koji su mutekin, ispravni bogobojazni ljudi. I oni ljudi koji imaju ljubav prema Allahu, šta oni drugo trebaju? Kao da on ima blagoslove oba svijeta, njegov život i život na drugom svijetu, oba života učinjena lijepim i
krasan kraj takve osobe. Allah dželešanu je to spomenuo u mnogo riječi i u mnogim riječima. Allah dželešanu je spomenuo da vaš ovdje boravak i na drugom svijetu će biti lijepi i bit će popravljeni. I on kaže, ovo će biti kraj bogobojaznih ljudi. Svjetovni ljudi ne mogu postići ovakav kraj, steći ovakav kraj. Oni koji podnose i idu kroz teškoće koji im ljudi čine, ali oni se ne klanjaju pred ljudima ovog svijeta. I prividna moć ovo svjetskih ljudi, oni se ne pokoravaju tome. Tako da na ovom svijetu oni će steći snagu i na kraju oni će biti pobjednici. Danas u Pakistanu ili u drugim zemljama teškoće su nametnute na Ahmedi muslimane i oni kažu, ako budete nas slijedili, mi ćemo ukloniti sve vaše teškoće i probleme. Mi ćemo vas zagrliti. Međutim, mi treba da zapamtimo da svi ovi ljudi su ljudi koji su varalice, koji varaju. I ove stvari koje oni smatraju danas uspjehom, to će biti njihova neuspjeh. I oviseći na ovim svjetskim sredstvima, oni nameću ove nepravde i tlačenje prema nama na nas. Ovo su stvari koje će biti raskomadane u komadiće i pasti na njih. Zato budite strpljivi, Allah dželešanu kaže, pokažite strpljenje i pokorite se Allahu i molite Allaha. I molite svu pomoć od Allaha. Sigurno ćete vi steći čast na ovoj zemlji. Allah će vam dati čast na ovoj zemlji. Ovo je Allahovo obećanje, obećano Mesiji. I ovo je također bilo obećano časnom poslaniku. Zbog blagoslova časnog poslanika, ovo obećanje je dato obećano Mesiji. Da dolaskom obećanog Mesije, da će religija biti oživljena i ovi ljudi koji se čvrsto drže puta bogobojaznosti, oni će i na ovom životu i na ahiretu vidjeti svoj dobar kraj. Žrtvovanje mora se podnijeti žrtvovanje i ovo žrtvovanje su stvari koje nam pokazuju put uspjeha. I ovo su putevi žrtvovanja su ovo su putevi žrtvovanja koji će učiniti naš kraj lijepim. A kraj je uvijek u rukama Allaha. Ovo su žrtvovanja koji daju radosne vijesti o tome. Dakle, mi smo zadovoljni i sretni da Allah dželešanu je s nama i Allah dželešanu će nam dati radosne vijesti o dobrom kraju. Danas, ako muslimanski umet razumije ovu tajnu umjesto da se suprotstavlja obećanom Mesiji alejsalamu, da postanu među pomagačima obećanog Mesija alejsalama, da ova uznemirenja, ovi nemiri koji prekriva sve ljudi muslimanskim zemljama, automatski bi uklonjen i ovaj nered i ova borba među sobom u ime džihada koji je počinjen nepravdom. Sve ove stvari bi se preokrenule u uzajamnu ljubav i naklonost. Zbog toga niti vođe imaju odliku bogobojaznosti, niti ulema i rezultat toga je da ova ulema, ljudi obučavani od strane ovih ljudi, nemaju nikakvo shvatanje u istini bogobojaznost, istinska bogobojaznost. Na njihovoj strani s tim da steknu Allahovo zadovoljstvo, oni slijedi takozvanu ulemu, a oni zapravo su uhvaćeni u svoju mrežu. I ovi ljudi zapravo su hiljade milja daleko od stvarnog puta bogobojaznosti. Osjećanja mladih također je potaknuto i daje im se izazov da steknu Allahovu blizinu. Ova ulema zapravo čini svu vrstu nepravde, ne govarajući da se tako stiče dženet. I ova omladina, pogotovo ljudi muslimanskog umeta, nema nikoga da ih savjetuje.
Ovo nije bogobojazno koje oni smatraju da je bogobojaznost. Ovo nije dobra stvar, ovo nije dobro djelo koje oni smatraju da je dobro djelo. I ovo nije džihad koji vi smatrate džihadom. Vi ubijate ljude koji proglašavaju kelime šehadit. Ovo je nešto što osobu udaljava od bogobojaznosti. U pokazivanje šta je musliman, Allah dželešanu je pokazao u prijevodu, kaže oni su ispunjeni ljubavlju i ljubaznosti jedan prema drugom. Tako da ovi ljudi koji kažu da su otvorili srca i čine nepravdu, kako ovi ljudi mogu imati bogobojaznost? Jesu to ti ljudi čiji će kraj biti bolji? Hoće li ovi ljudi naslijediti zemlju? Sigurno neće, nikada. Allah dželešanu ne voli uopšte nepravdu. Ovi ljudi koji izvikuju slogan hilafeta, o hilafetu, hoće li ovim ljudima Allah dati hilafet u ovom životu i da će oni biti Allahovi predstavnici na zemlji i zamjenici poslanika? Mogu li oni ikada biti pomagači onim ljudima koji su tlačitelji i čine nepravdu? Jer Allah dželešanu poslao časnog poslanika kao milost cijelom svijetu, mogu li onda ovi ljudi u ime toga i može li Allah dozvoliti da nepravda onda napreduju u svijetu u ime toga? Nikada. Hilafet je ono što je u skladu prema predstavljanju časnog poslanika da će biti utemeljen kroz obećanog Mesija alejhi selam, koji se zapravo dogodio uz pomoć i blagoslov Allahov i milost Allahov. Osim toga, bilo kakav slogan u hilafetu u ime religije s ciljem da steknu svjetovne dobrote, svjetovne koristi i da dočepaju se vlasti, to je jednostavno prazna priča. Prošle godine televizijski kanal, ja sam dao intervju za njih, ja sam dao intervju da hilafet o kojem razmišljate da će biti uveden, to je potpuno pogrešno. Hilafet je zapravo predstavljen i uveden i osnovan uz pomoć Allahovu. I to mora biti uz Allahovu pomoć i već se to dogodilo. Već je osnovan hilafet. Ja bih želio da muslimanski umet ovo razumije. I neće ovi vlastiti sukobi i borbe između sebe za moć, da to dokrađi se, da to prestane. Za njih u toku mjeseca Ramazana također treba da molim Allaha, jer zbog ovih ljudi Islam i časni poslanik, njegovo prelijepo ime je nešto što su ovi ljudi ukaljali. Jedan profesor ove zemlje nedavno, koji je učitelj religijskog obrazovanja, o ovoj tački, ovom pitanju, rekao ove stvari koje spomenute o hilafetu. On je koristio vrlo uvredljiv i ružan jezik u pogledu ovih ljudi i muslimanska ulema i muslimanske vođe. Oni se samo brinu da dočepaju se vlastite moći ili da zaštite svoju moć. I zato se uvijek upuštaju u tu zabrinutost takvu, to im je jedina briga. Tako da odgovorimo na ove uvredljive izjave i tvrdnje. Ako bilo ko može dati odgovor, ako iko može zatvoriti njihova usta, to je samo džemat Ahmedija. I mi smo dali odgovor na to. Ovo su ljudi, protivnici Islama. Oni imaju zlobu protiv časnog poslanika, sallallahu alejhi ve sellem. Ovi ljudi sada su napravili novi film koji je spomenut da će u Washingtonu i Berlinu istovremeno će biti prikazan. To jest, a taj film je o časnom poslaniku i Hazreti Ajši radijallahu anha. I oni misle da časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem, Bože sačuvaj, ružno misle o njemu i oni su ga napravili metom ruganja i smijavanja. Svjetovni život ovi ljudi će biti uništen, a na drugom svijetu oni ne vide svoj kraj. Međutim, Allah dželešanu kaže da je za ove ljude određeno da završe u svom uništenju. U svjetovnom smislu, ostajući unutar pravila zakona, protesti ili napori koje treba da učinimo u skladu s tim, ja sam već spomenuo,
Ja sam saznao o tome juče i odmah sam im rekao džematu u Njemačkoj, ljudi u Njemačkoj također treba da učini ono što je potrebno, da uradi što danas. Ahmedi stvari ljubav koju Ahmedi musliman ima za časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem i izražavanje njegovog uzvišenog položaja, to zahtjeva da mi treba da učimo salavat Allahumma salli ala Muhammedin ve ali Muhammedin. Stalno da to učimo, stalno trebamo učiti salavat. Svaki Ahmedi musliman u svijetu u ovoj atmosferi i ovaj mjesec Ramazan treba da bude ispunjen time. Dok ovi neprijatelji islama, ovo je odgovor na napade, najbolji odgovor koji možemo dati ovim ljudima koji nas napadaju. I u isto vrijeme ovo je nešto što stvara strah od Allaha usred, to je stvarna bogobojaznost. I to je bogobojaznost koja nam daje radosne vijesti o tom u takvom kraju. I o tome je Allah dželešanu spomenuo. U prijevodu kaže dobar kraj vjernika, bogobojaznih, ispravnih ljudi je uvijek kod Allaha. Kad ovi protivnici islama budu razbijeni u komadiće i njihov uspjeh, a uspjeh i dobar kraj će sigurno biti sa bogobojaznim vjernicima, ako Bog da inšallah. Muslimanski umet također treba da shvati ovo, da ovaj šejtanski deđali napori, da oni upravo čini da se oni bore jedan s drugim i to smatraju ovim sektaškim stvarima. Ovi ljudi su stvorili osjećaj sektaštva i oni su donijeli islam loše ime. I oni što mogu da čini, oni čini sve što mogu da zapravo kaljaju muslimane, oni to rade. Unutrašnji napadi, ove moći to čine time da učine da ljudi njihovi bore se jedni s drugim i u tom napadu oni pokazuju uvredljive filmove i napadaju časnog poslanika i upotrebljavaju vrlo prljav i ružan jezik. Oni to koriste, a znaju da će kao rezultat, jer reakcija za ove stvari će biti talas bune među muslimanima i onda kao rezultat toga nastaće nered u cijelom muslimanskom svijetu. Ove šejtanske moći, oni su stvorile takav krug šejtanski iz kojeg nema nikoga da muslimane izvadi iz toga. Put koji je tu, oni to negiraju, oni taj put negiraju. Dakle, s ove tačke gledišta vi molite puno za muslimanski umet da im Allah dade mudrost i da bude u stanju da vide ko su ljudi u pogledu kojih je Allah dželešanu dao vijesti o dobrom kraju. Ja želim da oni prihvate obećanog Mesija, ali sam mi bilo to drago i da budu među onim ljudima koji će vidjeti pobjedu islama. Ove stvari koje sam spomenuo drugim ljudima u pogledu njihovog kraja, slušajući to, mi ne trebamo postati zadovoljni samo slušanjem da mi vjerujemo obećanog Mesiju alejhi selam i da je institucija kalifata utemeljena među nama i da mi radimo u skladu sa naredbama, skupa sa postom nastojimo da podignemo standard bogobojaznosti. Zapravo Allah dželešanu je ovu dužnost stavio na svaku osobu da od blagoslova džemata, od blagoslova halifata, da upoznamo i drugi ljude i da oni imaju udi u tome. I s ciljem da dobijemo stvarnu korist od ulaska u džemat Ahmedije i davanjem zavjeta bajata obećanog Mesija alejhi selam, također da budemo član zajednice časnog poslanika i da dobijemo korist od toga i s ciljem da postanemo istinski Allahov rob, mi moramo steći bogobojaznost, odliku bogobojaznosti. I ovaj mjesec Ramazana je jedno veliko sredstvo da to steknemo. Zato nastojite da izvučete maksimalno koristi toga i zbog toga svaki član džemata i svaka osoba koja želi i nada se i moli Allaha da postane mumin, vjernik istinski, treba da uzdigne svoj standard bogobojaznosti i ibadeta. I radi toga Allah dželešanu nas je uputio u ovoj stvari. Allah kaže:
हाजा किताबुन अंज़लनाहु मुबारकुन फत्तबिऊहु वत्तकू लअल्लकुम तुरहमून. U prevodu kaže ovaj časni Kuran je takva knjiga koju smo mi objavili, Allah kaže, i ona je puna blagoslova, zato i slijedite. I steknite odliku bogobojazno da vam bude pokazana milost Allahu. Ako hoćemo da steknemo blagoslov iz Ramazana, ako hoćete da vidite svoj dobar kraj, ako hoćete da vrata uspjeha budu otvorena prema vama i ako hoćete da dobijete milost Allahu, ako hoćete da naslijedite Allahove blagoslove, i ako ne želite da postanete kao oni ljudi koji nemaju nikakve upute, oni koji su svi raštrkani, i oni koji su zarobljeni prevarom, zabludom, koji nemaju pojma s religijom i vjerom, Allah kaže, slijedite učenje časnog Kurana, ne slijedite kao ovi ljudi. Pogledajte naredbe časnog Kurana, imajte potpuno shvatanje o tome. U ovo doba Allah dželešanu je poslao obećanog Mesija alejhi selama. Smatrajte Allahove naredbe onako kako nas je on poučio, on je taj koji nas je tome poučio i on nam je se poučio ovim svim stvarama i ljubav prema časnom poslaniku. Zatim Mesih Maud alejhi selam je rekao, od 7000 naredbi Allah dželešanu, ako samo jednu čovjek napusti i svjesno ne obraća pažnju na to, onda uzor kaže mojim vlastitim riječima, ona neće dobiti nikakvu korist ta osoba od ulaska u Ahmedija džemat i davanje zavjeta bajata obećanog Mesije. I on ne smatra da je takva osoba dio njegovog džemata obećanog Mesije, ne smatra. Ja sam pročitao već isječak prije da je ovo povod za veliku brigu i zabrinutost, da nema sumnje Allah dželešanuhu je najmilostiviji i samilostan. Međutim, Allah dželešanuhu također kaže, vrata moje milosti su otvorena za one ljude i ostaće otvorena dalje za one koji slijede put bogobojaznosti, za one koji postupaju prema mojim naredbama. Zbog toga izvučite maksimalnu korist iz ovih naredbi i nikada nemojte umanjiti važnost nijedne naredbe Allahove, jer ovo je put koji će vas učiniti bogobojaznim. Neki ljudi ponekad ne pridaju važnosti Allahovim naredbama zbog ovosvjetskih koristi i ove koristi stavljaju sjenu i prevlaku njegovim očima. On svoju djecu, svoje potomsko posao i drugi dijelovi svijeta izgledaju mu više privlačni i s ciljem da postigne ove stvari on ponekad čini određene stvari koje, da ne govorimo o bogobojaznosti, oni nisu vezani uopšte sa dobrim moralom. Allah dželešanu kaže, jer zbog ovih svjetovnih privremenih koristi ćete vi zaboraviti religiju i ne postupate prema ovim naredbama. Vi smatrate da time što govorite laž i lažnom hvalom nekoj osobe i lažnom iskrenošću ćete dobiti neku korist, uzurpiravanjem prava nečija, da ćete činjenjem nepravde uvećati svoj metak, onda čujte, svaka vrsta opskrbe dolazi od Allaha dželešanuhu. On je glavno vrelo svog imetka. Ako Allah dželešanuhu ne želi, vi nikada nećete dobiti taj imetak. Čak i ako dobijete privremeno ovaj imetak, neće biti nešto dobro za vas, nek će zapravo biti za vas štetno. I na kraju ćete biti uhvaćeni u Allahovoj srdžbi, u Allahovu kaznu. Ako želite da se oslobodite kazne Allahove, onda Allah dželešanuhu kaže, tražite onu opskrbu koja je halal, koja je dozvoljena. A to bude dato samo ispravnim bogobojaznim ljudima, Allah daje. I to ona dolazi na takav način da obična osoba to ne može ni zamisliti. Allah dželešanuhu kaže,
मखरज व यरज़ुक़हु मिन हैसु ला याहतसिब व मन यतवक्कल अलल्लाहि फहुव हस्बुह. U prijevodu ovo kaže: onaj koji ima strah od Allaha, Allah za njega otvori neki put i on će dobiti opskrbu na takav način koji ne može ni zamisliti. Onaj ko ovisi o Allahu, onda je Allah dovoljan za takvu osobu. Hazreti Mesih Maud alejhi selam kaže: uvijek zapamtite ovu stvar, da koliko mnogo smo napravili napredak u bogobojaznosti i čistoći. To je časni Kur'an. Nema sumnje da u pogledu odlike mutaki istinskog vjernika, spomenuo odlike, jedna od odlika, Allah je rekao da Allah uvijek izbavlja osobu iz loših stvari svijeta i onda preuzima kontrolu svim njegovim postupkima i djelima. Kao što Allah dželešanu spomenuo: u prijevodu, ona osoba koja ima strah od Allaha, on kaže, osoba koja se boji Allaha, Allah dželešanu otvara neka vrata izlaska i čini neku opskrbu na takav način koji čak nisu za njega bio ni zamislive. Dakle, ovo je odlika muteki istinskog vjernika. Allah dželešanu ga ne čini da bude ovisan o ovim stvarima koji nisu dozvoljene, nisu halal. Na primjer, jedan trgovac misli da bez laži on ne može raditi svoj posao. I on pokazuje takvo stanje da on mora reći laž. Međutim, ako je osoba bogobojazna, Allah ga onda čuva i zaštiti ga. I Allah ga zaštićuje od takvih prinudnih situacija, prilika. I ne ostavlja nikakvog prostora za njima gdje on bude prinuđen da rekne laž. I kaže, zapamtite, kad god osoba napusti Allah, onda Allah dželešanu napušta tu osobu. I onda uzvišeni Allah, kad napušta tu osobu, onda ga Allah ostavlja samog i sigurno će šejtan imati vezu s takvom osobom. I on je također rekao da obećanje Allaha dželešanu ne može biti odgođeno ili promijenjeno. I osoba koja čini tvrdnju o bogobojaznosti i ispravnosti, ovo su moje riječi, uzor kaže, onda ove riječi koji su vezane za svoju opskrbu, oni tvrde da su bogobojazni ispravni ljudi, a u njihovoj opskrbi ima nekog manjka, nedostatka, onda znači ili da su njihove želje ovog svijeta prevelike, ili je njihova tvrdnja o bogobojaznosti pogrešna. I njihova tvrdnja da slijedi put bogobojaznosti pogrešna i njihova bogobojaznost neispravna. Njihova tvrdnja ne može nikako biti istinita. I ako neko kaže, on spominje na jednom mjestu, kako neki ljudi kažu da nevjernici imaju toliko imetka i imaju svu opskrbu kod sebe. I on kaže, ako nevjernici imaju ovaj imetak i opskrbu za života i oni uživaju zabavu u životu, oni su time zarobljeni. Zato ja vam kažem da ovi ljudi su zapravo zarobljeni u vatri ovog života. Zapravo, ovi ljudi pate od unutrašnje agonije i nemira. I ljubav prema svijetu ih je zarobila i učinila ih uznemirenim. I zbog toga, radi svog zadovoljstva, oni su prihvatili određene puteve i načine. Oni uzimaju opojna sredstva i ovo je glavni razlog da ovo svjetske želje nisu ispunjene i radi svog zadovoljstva, tog nezadovoljstva oni onda uzimaju opojna sredstva. Ako je osoba istinski ispravna i bogobojazna i nastoji da stekne zadovoljstvo Allahovo, onda osoba treba da bude zadovoljna i može biti zadovoljna sa malom opskrbom. Nepotrebne želje, da uopšte nema tako velike želje. Ovo je također jedan od naklonosti Allahovi. Zbog toga Ahmedi musliman uvijek treba da drži oko na ovoj stvari u toku mjeseca Ramazana. Treba da
dovedemo svoju odliku bogobojaznosti do takvog standarda gdje ovo svjetska sredstva i želje trebaju biti samo do granice koji su od Allaha odobrive. Isticanje imetka i opskrbe, to također treba biti učinjeno imajući u vidu zahtjeve bogobojaznosti i ispravnosti. I ovi muteki i mučni ljudi, oni troše svoj imetak radi Allaha. Prije par dana Bešir sahib je napisao knjigu Čadri Zafrullah Khan. On spomenuo jedan događaj da je jedan političar vođa i kad god bi dolazio ovdje, on bi cijelo krilo u hotelu sebe rezervisao. Jedan put je došao ovdje tako i rezervisao je cijelo krilo u hotelu. I kaže, ja sam ostao u maloj sobi. Čadri Sahib je rekao Čadri Sahibu, Čadri Sahib je bio u misionarskoj kući, dijelio je sobu s nekim i također sam, kaže, jeo s njim, s ovim ljudima iz džamata. Ovaj političar rekao Zafrullah Sahibu, ti imaš toliko imetka, Allah ti je dao, zašto ga ne trošiš i ne uživaš, vidi, meni je Allah dao, vidi kako ja trošim i uživam. Onda Zafrullah Khan Sahib je rekao, ti pretjerano trošiš. Međutim, ako ja uštedim para, od tih para ja uvijek dajem za studente i ispunjavam potrebe ljudi koji su u nuždi i siromašni. Jako je mnogo ljudi koji su bespomoćni. I ja dajem pomoć ovim ljudima i ja imam zadovoljstvo iz toga da pomažem ovim ljudima. I to zadovoljstvo svijetom ljudi ne može dobiti. Čadri Sahib je također rekao, meni je bilo drago da ti znaš o ovom zadovoljstvu i ovaj imetak koji ti rasipaš na ovaj način. Da onda bude tvoja želja da pomogneš umjesto toga siromašnim ljudima. Ovo su ljudi, Huzur kaže, koji zarađuju ovo svjetski imetak ili zaradili ga. Međutim, one ne posvećuju pažnje ovom svijetu. Njih nije briga ni za kog. I ovo su ljudi kojima su, a ljudi koji troše za druge ljude i vode računa, Allah im daje radosne vijesti o dženetu. Da Allah učini da tako bude do toliko ovog mjeseca Ramazana, dobijemo ove blagoslove koji će nam dati stalno zadovoljstvo i da naš nivo bogobojaznosti bude stalan i da budemo u stanju da uzmemo udjela u džennetu na ovom svijetu i na drugom svijetu. I da imamo dobar kraj na drugom svijetu i na ahiretu. Ulazeći u zavid bajata, obećanog Mesija alejhi selama, trebamo prikazati istinsku sliku Islama. I bilo koji napad koji je protiv Islama napravljen, mi trebamo svoje dove i bade dovesti do najviše tačke tako da budemo u stanju da prokrenemo njihove napade na njih. Danas je protiv Islama sve ove sile udružile su se zajedno i odgovor na sve ove napade samo može dati zajednica obećanog Mesija alejhi selama. Kao što sam rekao, oni stvaraju takve plane protiv Islama da na jedan način ili na drugi ovi ljudi trebaju biti uhvaćeni, sigurno će biti uhvaćeni ove muslimanske zemlje. Ovi ljudi žele da ih napadnu i muslimani općenito ne razumiju ovaj trik ovih ljudi. Možda ima neko ko je pobožan, ima neki koji su, međutim čak i ovi ljudi ne znaju pozadinu ovog trika i ove zamke. I oni misle ako dobiju pomoć od ovih ljudi da će biti uspješni. Međutim činjenica je da su zapravo uhvaćeni u njihovu mrežu, u njihovu zamku, gdje osim uništenja neće dobiti ništa drugo. Naš savjet oni ne razumiju i nisu time impresionirani, ne dobiju nikakvu korist onda iz toga. Ovi ljudi koji imaju ljubav prema umetu Muhameda alejhi selama i koji su uznemireni zbog toga, oni se tome suprotstavljaju, drugi ljudi se tome suprotstavljaju. Takve
Naša situacija je samo da činimo ibadet. U toku ovog mjeseca treba da molimo Allah da budemo zaštićeni od zlih planova ovih ljudi i također treba da molite za umet časnog poslanika, da me Allah dželešanu dade mudrost i gdje god je tlačenje učinjeno protiv Ahmedi muslimana, da Allah dželešanu zaštiti Ahmedi muslimane od toga. I najvažnije od svega u toku ovog mjeseca Ramazana da Allah dželešanu nam dadne stvarnu bogobojaznost tako da budemo u stanju da dobijemo Allahovo zadovoljstvo i kroz taj blagoslov da budemo u stanju da vidimo ove neprijatelju Islama da budu onemoćani i uništeni i dala u ovom mjesecu Ramazanu da Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.